Poslanici završili raspravu o predloženom zakonu o lobiranju, čime se, kako je saopšteno iz vlade, zaokružuje set antikorupcijskih zakona. Iz opozicije ukazali na nedostatke tog akta, poput neprecizno utvrđenih kriterijuma o tome ko može da bude lobista. Predlagači zakona uskoro će moći da angažuju lobiste koji će imati zadatak da utiču na sadržaj teksta u skladu sa interesima svojih naručilaca. Način na koji će se lobiranje organizovati regulisan je predlogom zakona koji je bio predmet današnje rasprave u parlamentu. Ministar financija ukazuje na najvažniji cilj. Lobiranje je prepoznato i kao instrument koji doprinosi sprečavanju korupcije u procesu donošenja zakona i drugih odluka. U vladajućoj partiji smatraju da predloženi zakon zaslužuje nepodijeljenu podršku u parlamentu. Smatram da će donošenje zakona o lobiranju, baš kao što se to pokazalo na primjerima zemalja u kojima je on ranije usvojen, uticati da djelovanje lobističkih grupa bude transparentno na javnoj sceni, a time i u pogledu javne kontrole. Iz opozicije, međutim, ali i SDP-a, ukazuju na nedostatke predloženog zakona. Nijesu, na primjer, dati precizno kriterijumi za budućeg lobistu, njegovu stručnu spremu i bliži uslovi za formiranje agencija za lobiranje. Mislim da trebamo imati određene standarde u pogledu ko može da se bavi lobiranjem u Crnoj Gori. I zato mislim da je minimum standarda u ovom trenutku, dakle, da se prođe određena obuka. Ukoliko bismo propisali da za posao lobiranja je neophodna visoka stručna sprema i određene kvalifikacije, određene ugledne članove društva bismo mogli isključiti iz ovog posla. Odgovorio je ministar i na tvrdnje pojedinih poslanika da predloženi zakon neće smanjiti korupciju u našem društvu. I svjestan sam i sam da ovo nije revolucionaran zakon i neće revolucionarno promijeniti ništa u sistemu, niti u sistemu suočavanja sa korupcijom, ali jeste jedan od segmenata borbe protiv korupcije, odnosno sužavanja prostora za korupciju. Poslanici su završili raspravu i o predloženim zakonima o investicionim fondovima, raftingu i mirnom rešavanju sporova. O svim ovim zakonskim tekstovima izjasnit će se naknadno.